Od 31. avgusta do 5. septembra u Berlinu će biti održan sajam IFA 2012, najveća svetska smotra korisničke elektronike i kućnih aparata. O tome koliko je ova manifestacija značajna dovoljno govori podatak da su prošle godine zabeležene narudžbine u iznosu od preko 3,7 milijardi evra, tako da su za ovu godinu organizatori pripremili još veći izložbeni prostor, čime će IFA 2012 oboriti rekord izdanja za 2011. godinu. Ovaj sajam je posebno zanimljiv zbog toga što se odvija početkom septembra, kada celokupna industrija korisničke elektronike i kućnih aparata ulazi u pripremnu fazu za udarni period godine, odnosno za božićne i novogodišnje praznike, za kada se mahom i pripremaju novi proizvodi koje ćemo videti na IFA-i. I dok se za posetioce vrata sajma zvanično otvaraju u petak 31. avgusta, dotle su za predstavnike medija rezervisani sreda i četvrtak, odnosno 29. i 30. avgust, kada će moći da se premijerno upoznaju sa svim novostima. I naša ekipa se uveliko priprema za posetu sajmu IFA, sa koga ćete već u sredu 29. avgusta moći da vidite ekskluzivno uključenje uživo i intervjue sa predstavnicima vodećih kompanija za korisničku elektroniku, kao i priloge sa konferencije za medije i štandova na kojima će premijerno biti predstavljeni novi televizori, video i audio oprema, tablični uređaji, pametni telefoni, fotoaparati, računari i slično. Zato budite uz nas na adresi www.livetv.rs od 29. avgusta do 5. septembra i među prvima se upoznajte sa najnovijim proizvodima i tehnologijama. Takođe, 9. septembra na drugom programu RTS-a imaćete priliku da vidite i specijalno izdanje emisije ETV posvećeno sajmu IFA 2012.